Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine dobila je novog selektora Faruka Hadžibegića. Ivajlu Petevu mandat nije produžen jer, kako je rečeno iz Saveza, potrebna je nova energija. Hadžibegić je bez previše uspjeha Zmajeve vodio već daleke 1999. godine, a novi mandat mu je ograničen, bar za sada, na kvalifikacije za naredno evropsko prvenstvo. Detalje ima Bojan Govedarica. Ovu godinu ulazimo sa novim selektorom fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Danas je održan izvršni odbor Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine ovdje u ovoj zgradi, u kojim su čelnici saveza odlučili. Danas u ovoj 2023. godini sa mjesta selektora vodi Faruk Hadžibegić, čovjek koji je već jednom obnašao tu funkciju i koji će na mjestu selektora zamijeniti dosadašnjeg selektora Ivajla Peteva. Sada ćemo poslušati šta su to izjavili predsjednik Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine Vico Zeljković i novo izabrani selektor Faruk Hadžibegić. Smatramo da u ovom momentu za reprezentaciju Bosne i Hercegovine je najbolje rješenje da selektor bude Faruk Hadžibegić, da sa njim imamo najveće šanse zbog njegovih i ljudskih kvaliteta i trenerski i njegovog iskustva življenja i bitisanja na ovim područjima i svemu onom što je on prošao u karijeri. Jer kada govorimo o imenu Hadžibegić, sigurno da evo, ja spadam u mlađu populaciju, ali evo, ja želim da napomenem da imamo selektora koji je u vrijeme bivše Jugoslavije bio kapiten te selekcije, bio kapiten jednom Stojkoviću i ostalim igračima koji su u tom momentu igrali za reprezentaciju. Da napravimo taj jedan sportski ambijent zahtjevnosti, da cilj ili rezultat bude projekat svih, ne samo nas, trenera, igrača, publike, a vi ste ti koji možete da pošljete tu poruku, pa da se ne divimo komšijama iz Hrvatske kako oni imaju taj naboj za kad igraju za reprezentaciju. Oni su isto momci koji mi isti, od krvi i mesa. Da napravimo tu atmosferu, i radnu i odgovornu atmosferu, svi zajedno. Faruk Hadžibegić je već predvodio fudbalsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine, a to je bilo 1999. godine. Vodio je Zmajeve tada 7 puta, zabilježio je 2 pobjede na klupi, 2 puta je bilo neriješeno i zabilježio je 3 poraza. Tada fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine nije uspjela da se plasira na evropsko prvenstvo koje se igralo u Belgiji i Holandiji. Još uvijek nije izabran stručni štab, tačnije pomoćnici koji će pomagati Hadžibegiću u radu, ali sve glasnije se priča da će to biti Mehmed Janjoš, zatim Gagro i Siniša Mrkobrada. Svoj vatreni debij, da ga tako nazovemo, Faruk Hadžibegić će imati u martu. 23. marta na Bilinom polju u Zenici počinju kvalifikacije za evropsko prvenstvo, a protivnik je selekcija Islanda. Za kraj da kažemo da je Hadžibegić potpisao ugovor na samo godinu dana, to jest za ovaj kvalifikacioni ciklus. I u slučaju kakvi budu rezultati, odlučit će se da li Hadžibegić ostaje na klupi i da li će predvoditi našu reprezentaciju na eventualnom evropskom prvenstvu i u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, ili će biti taj sporazumni razlaz.